أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم، جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. بقول لكم سنو دي ترود كغا يولوجيو بسلانيك صلى الله عليه وسلم چوو يوچي توحيد i zatvarajući sva vrata koja vode ka širku. Uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže u ajetu koga je spomenuo autor: Lekad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim fa in tawallu fakul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Tako kaže stvoritelj tebareke ve taala na kraju sure, koje? Ko zna? Teuba. Na kraju sure Teuba. Yes. Došao mi je poslanik min enfusikum, od vas, iz vašeg roda. Znate znači njegovo porijeklo, ko je, šta je. A po drugom kirajetu se čita min enfesikum. Došao je poslanik najbolji od vas. Nefase, u arapskom se kaže nefis, da je nešto nefis, znači da je nešto vrijedno, skupocijeno. Pa je došao poslanik od najvrijednijih, najvrijedniji čovjek, znači iz tog roda, došao je azizun alejhima anittum harisun alejkum bil mu'minina raufun rahim. A njemu teško pada to što će vas nalaziti, to što ćete na muke udarati. Harisun alejkum, brižan je prema mama, a prema vjernicima je milostiv. A ako se oni okrenu, pa reci: Allahov poslaniče, dovoljan mi je Allah, nema Boga osim njega, na njega se oslanjam i on je stvoritelj ili vlasnik arša veličanstvenog. Dakle, došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jedan od roda ljudi kojima je poslan. I tako to je bio običaj, to je sunnet Allahov tebareke ve taala da šalje poslanike narodima koji su od tog naroda. Jel u redu? Znači, iz istog naroda odabere najboljeg čovjeka čije porijeklo poznaju i njegovu prošlost poznaju, i nakon toga im dođe, znači, kao poslanik. No, međutim, kao što kaže jedna izreka, la keramete li ne bi infi kaumi, nijedan poslanik nije počašćen bio u svome narodu. I to je praksa ljudi. Ljudi su takvi da ne mogu prihvatati nešto za autoritet od sebe, nego taj autoritet mora doći od nekle sa strane. Iako on čovjek kao i drugi od krvi mesa, no međutim, budući da je jedan između nas ili od nas, ne može nam biti autoritet. Kao što je Ibrahim a.s. govorio: Rabbena oba thihim rasulen min hum, gospodaru moj, pošalji njima poslanika od njih. I kaže tebareke ve taala: Lekad mennallahu alel mu'minine iz ba'athe fihim rasulen min anfusihim.
I Allah je svoju milost ukazao time što je poslao ljudima poslanika jednog između njih. I vi znate svi kada je otišla skupina muhađira u Etiopiju ili kod Neđašije, kazali su došao nije, tako je rekao isto Mugire ibn Šobe, Kisri, kada je otišao. Došao nam je, kaže, u poslanik jedan od nas. Znamo njegovo porijeklo i znamo njegovu prošlost, znamo sve o njemu. Čak kaže imam El Kelbi, kaže ispitivao sam porijeklo poslanikovi sa svojim predaka sa ženske strane, pa nije potvrđeno da je nijedna od njih unazad 500 godina počinila nemoral. To je bilo teško ispitati, no međutim, koliko je taj podatak validan, ali je poslanik sa svojim došao, znači došao od najboljeg roda. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu: "Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah." Ja sam, kaže, iz dijete iz braka, a nisam došao kao kopile. Znači nije iz nemorala, nego je dijete iz braka. I Arapi u to vrijeme oni su imali brak na jedan od četiri načina. Imali su brak, kako kaže, tako bilježi Buhari u svome sahihu, od Ajše. Bio je brak, prvo, da je brak kao naš brak. Dakle, u vrijeme poslanika, da dođe čovjek i zaprosi djevojku, dođe sa svjedocima, ima, znači, staratelj i nakon toga se sklopi bračna veza. Bio je brak da čovjek sačeka da mu žena dođe u čisti period. Nije brak, znači, to je jeli, ono što se, kako se do potomstva dolazilo. Čovjek sačeka da mu žena dođe do čistog perioda, zatim je pošalje tamo kod nekakvog genijalca. I da mu dođe sa genijem, jeli, po njegovim viđenjima. Period čisti u kome je trebalo dođe kod njega i onda nakon toga kada zatrudni, kada se poistoviti da je trudna, onda je ponovo njegova žena. Bila je skupina da nemoral čine žena sa skupinom ljudi i onda ona kaže čije dijete. I on ga mora uzeti, ne može ga odbiti. I bilo isto tako koje je bile nemoralne žene, jeli, s tim što je morao dolaziti vještak da potvrdi kaif, da potvrdi čije dijete. Ali bio je, znači, najpoznatiji je brak bio onaj koga su ljudi u to vrijeme su ga, znači, sklapali, kao što se oženio poslanik sam sa Hatidžom. Otišao je sa svojim amidžom, Ebu Talibom, i zaprosio Hatidžu i, jel tako, oženio je. Iako je bilo prije čega? Prije poslanstva, znači, pa je to bio način koji je ostao i šerijat je došao i zatekao taj način, znači, ženitbe i udaje da je validan i samo mu, znači, dao njegov legitimitet. I ljudi se, jeli, žene tako kroz generacije, tamo gdje se žene. Kaže poslanik, ovdje kažu neki učenjaci u značenju ajeta, leka džajekom rasulun minan fusikom, došao mi je poslanik, jedan od vas, kažu, znači, čistog je roda, nije došao ništa, ni na jedan od ovih džahilijetskih načina kako su ili ljudi dolazili do potomstva. Harisun aleikum. On je brižan prema vama. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme brižan je da njegov ummet da ga zadesi svaka dunjalučka i ahiretska korist. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dolazio, znači, u, kako se navodi, jeli, u hadisu, da bi kada bi bio vjetar uđe i iziđe, ne može, nije miran nikako. Bojao se za svoj ummet. Bojao se za svoj ummet, znači kad se pojave bilo kakve nepogode vremenske, plašeći za svoj ummet, pokazao bi, znači, veliku brigu. I kaže Ebu Zer, preselio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a nije ostavio pticu koja maše svojim krilima u nebeskim prostranstvima, a da nam, kaže, nije o njoj govorio i da nas nije o tome poučio. O ptici nam je govorio, a da nam nije govorio onome zbog čega je prevashodno poslan, a to je poslanica. I kaže poslanik sam u tom pogledu, nisam ostavio ni jednu stvar koja vas približava Allahovom zadovoljstvu i džennetu, da vam nisam ukazao na nju. A nisam ostavio ni jednu stvar koja vas udaljava od Allahove milosti, a da vam isto tako nisam rekao, znači, i da vam je nisam pokazao. Bil mu'minina raufur rahim, znači, ovo je sve ajet koga je autor je spomenuo u ovome poglavu. On je prema vjernicima milostiv i blag. وَحْفِدْ جَنَاحَكَ لِمَنِ تَبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. I ti spusti svoja krila poniznosti onima koji te slijede od vjernika. فَيْنَ عَسَوْكَ فَقُلْ إِنِّي أَنَا بَرِيءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ. A ako ti nepokorni budu, onda reci, ja sam odričem onoga što vi činite.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. Ako se okrenu, misli se ako se okrenu od šerijata kojim si došao i propisima, znači kojim te uzvišeni Allah te barake o teala zadužio, tad se osloni na svoga gospodara i idi, znači, naprijed. I ovo je, braće, samo dokaz da čovjek je dužan da govori. Uzvišeni Allah kaže za poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, fezekir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Opomeni, a opomeni će koristiti vjernicima. Leste alejhim bi musajtir, kaže, ti ni ne vladaš nad njima. Ti opomeni Muhammede, a nakon toga ko će prihvatiti, to je, jeli, u ruci stvoritelja Tebarake o Teala. Pa je poslanik sasvim došao ovim osobinama opisan, osobinama brižnosti i tegoba koja ga snalazi zato što će njegov umet na muke udariti. A nema sumnje da ovim osobinama koje je opisan, prva stvar za koju mora brinuti za tvoj umet je šta? Da se čuvaju čega? Širka. To ne osnovna, nema bitnije od toga. Ne možeš čovjeku, muslimanu i nemuslimanu, ukazati na veću opasnost sa zemljom širka. Jer ne postoji veći grijeh i ne postoji opasnija stvar. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem toliko posvetio, znači, brigu ovoj stvari. I uzvišen je Allah tebarek u Kur'anu govoreći to ashabima i svim ljudima koji dolaze nakon toga. Pa možda će čovjek kazati, dobro, subhanallah, o širku smo već puno govorili, spominjemo širk. Zašto toliko da govorimo o širku? Kažemo zato što oni koji su bili bolji od nas, njima su ti ajeti prevashodno objavljeni i nakon toga svakome ko dolazi, je li nakon njih. I poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, znači, govorio i ukazivao, znači, na sve ono što zabranjuje, je li, puteve je zabranjivao sve koji vode, je li, koji vode ka širku, a od toga je, od osnovnih puteva jeste uzdizanje kaburova dobrih ljudi i, znači, pretjerivanje u tom pogledu. Kao što je zabranio namaz prema kaburu i namaz na kaburu, je u redu. I zato jedna od velikih grešaka jeste što se kod nas, znači, kaburovi nalaze znači, oko džamija. Pa vežu se, znači, namaz se veže s jedne strane za kaburove. Čak sam bio jedne prilike u prilici da sam zakasnio malo na džumu pa sam došao, a kod nas u džamije sve nekako onako ko čapljino gnjezdo. Baš kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ko napravi džamiju ko čapljino gnjezdo, jel Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. I da sam bio prisiljen da dođem skoro do nišana jednog kabura da tu klanjam džumu. I onda moraš bježati odatle i gledati ima li mjesta da se klanja, jer je džamija sve jednostavno opkolina sa kaburovima, što je bez sumnje pogrešno. Od Ebu Hurajre se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "La taj'alu buyutakum kuburan wa la taj'alu qabri 'eidan wa sallu 'alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum." Nemojte učiniti svoje kuće kaburovima i nemojte učiniti moj kabur svetkovanjem ili mjestom za svetkovanje i donosite salavat na mene, vaš salavat dolazi do mene gdje god da bili. Ovako ga bilježi Ebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca. Nemojte učiniti vaše kuće kaburovima. U ovome hadisu ili ovome dijelu hadisa je dokaz da čovjek, znači, u svojoj kući treba učiniti da ima udio njegov namaz u njegovoj kući. Pored toga što klanja u džamiji farzove, ako i klanja u džamiji, znači da u kući svojoj ima jedan udio, znači, za te namaze, od učenja Kur'ana, znači od zikra, od dove, a ne kao što je, jeli, na, kao što je sa kaburom. I u dva sahiha se navodi od Ibn Omara da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhidhuha kubura." Kaže: "Učinite od svojih namaza u svojim kućama i nemojte uzimati za kaburove." A kod muslima se kaže: "Nemojte od svojih kuća praviti kaburove, jer šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči sura Al-Bekare." Ovdje kaže: "Nemojte učiniti svoje kuće kaburovima, jer šeitan bježi iz kuće gdje se uči sura Al-Bekare." Ovaj hadis je, braćo, jak argument da se na kaburovima ne uči Kur'an. Zato što poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Nemojte činiti svoje kuće šta? Mezarima, jer šeitan bježi iz kuće u kojoj se uči šta sura Al-Bekare." Znači da se na kaburu ne uči sura Al-Bekare. Onda protivno, kakva je korist od poređenja, odnosno da se pravi ta razlika između kaburova i kuća? Pa nema, znači, na kaburu učenja Kur'ana, jer ulema kada govori, braćo, o dolasku sevapa, onome ko uči Kur'an nekome, jel u redu, učiš Kur'an mrtvom. Ne govore na kaburu, ne govore u svojoj kući, ti sjedneš i svome dedi učiš suru Jasin, ili učiš mu suru Ali Imran i tako dalje. Oni govore o tom da li dolaze mu dobra djela ne dolaze, a nikako ne govore o učenju Kur'ana na kaburu. Jer kabur, znači, nije mjesto
za učenje Kur'ana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vaši salavati, odnosno ono što činite od salavata, na mene dolazi mi gdje god da bili. Zašto je ovo rečeno gdje god da bili? Bravo, da ne bi dolazili kod kabura i kod kabura svetkovali. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nemojte uzimati moj kabur šta? Za svetkovanje. Mojte svetkovati kod moga kabura. Znači gdje god da bio, donesi salavat i to dolazi do mene. Pa je na takav način poslanik sallallahu alejhi ve selleme presjekao puteve koji vode do toga da ljudi dođu oko kabura i znači da donose tu samo salavate, a da ne govorimo onima koji dolaze i koji se ispovijedaju poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i koji nariču i tako dalje, sve što se ne dešava već pored, jeli, pored kabura. Vidio je Ali ibn al-Husein čovjeka koji ulazi kroz jedan zid, imao jedan otvor. Bio je u zidu, rupa jedna, i on se provuče kroz tu rupu i uđe unutra tamo i čini dovu kod kabura poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa mu je zabranio, kaže, pričao mi je moj babo od djeda. Misli na koga? Misleći na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, djeda, jeli? Jeli Ali ibn Husein, on je unuk Alije radijallahu anhu. Kaže, pričao mi je od babe, od djeda, od Alije, od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pravo si, jer od djeda misli se djeda se misli na Aliju. I od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao, nemojte uzimati moj kabur za svetkovanje, niti vaše kuće za kaburove. Donosite salavat, jer on meni dolazi gdje god da bili. A imamo i predaju koja ima dobar lanac prenoslaca da uzvišeni Allah vrati dušu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme kada selami poslanika sam, da mu vrati dušu i da mu uzvrati, znači da taj selam. Tako da čovjek nema potrebe da dolazi, znači, striktno pored kabura, da bi, znači, na takav način, jeli donio salavat ili selam na poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Ali ibn Husein, to je Zejnul Abidin. To je od najboljih tabiina koji je vezan za porodicu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. I zove se Zejnul Abidin. Zejnul Abidin. A kaže, Zuhri, nisam vidio Kurešiju boljeg od njega. Umro je 93. hidžreske godine kada je imao 56 godina. Njegov otac Husein, unuk poslanika, sam zme poznat, jeli, časni ashab, čije mjesto ubista poslanik sam sve vidio u snu. Usnio je gdje će biti ubijen i na način kako će biti ubijen. Tako je došlo u vjerodostojnom hadisu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Vidio je kako ulazi ovaj čovjek u ovu špilju. U redu. Ulazi u zid i onda tu čini dovu prema kaburu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Pa mu je zabranio. Jer ovo znači odlazak direktno kod kabura. Znači ciljano odlazak do jednog, jeli, kabura, i da se okreće, znači, prema kaburu i da čini dovu, što nije dozvolio niko od islamskih, jeli, učenjaka, jer se time uzme kaburovi za svetkovanje. Čak kaže Imam Malik, kada čovjek prolazi pored kabura poslanika sallallahu alejhi ve selleme u Medini, proći će, samo prođe, nazove selam i prođe. A ulema je složa da je zabranjeno krenuti se prema kaburu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i činiti dovu. A razilaze se kada prolaziš i nazivaš selam. Hoćeš li se okrenuti prema kaburu ili ćeš samo onako u hodu nazvati selam? Tu se razilaze, u redu. Ali što se tiče dove, znači svi su složeni da se prema dovi, znači prilikom dove neće okretati prema kaburu. Jer je to od velikih, znači, puteva koji vode da se kaburovi počnu obožavati. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme presjekao te puteve. Da li je dozvoljeno čovjeku da samo putuje da posjeti kabur poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Tu se navodi neko razilaženje među ulemom, tako Imam el-Gazali i Imam Ebu Muhammed el-Makdisi kažu da ne smeta da čovjek ode da posjeti kabur, da zbog toga ode, dok kažu Ibn Battah i Ibn Aqil al-Hanbali i al-Juwayni, Qadi Yadi i Džumhur uleme da ne može čovjek putovati. To je ispravno mišljenje. Da nije dozvoljeno putovati, da se samo posjeti kabur. Da čovjek ide, znači da putuje iz, ne znam, Uneize ili iz Rijada ili, ne znam, iz Amana, nije bitno, da posjeti kabur poslanika i vrati se. Ne. Nego dozvoljeno da ide samo u džamiju, da klanja u džamiji zbog vrijednosti namaza, a nije mu dozvoljeno, znači, da ide samo da posjeti, jeli, kabur.
jer to ulazi znači u opće značenje, ulazi u opće značenje ovih zabrana, a to je da se putuje osim šta u tri džamije. Ovdje imamo nekoliko mesela vezanih za ovo o čemu smo govorili. Prvo komentar ajta iz sure Teube, o kome smo govorili. Laka džaekom rasulom min anfusikom azizun alehi manitom. Dalje, poslaniku sa svojim nastojanjem da što više udali svoje sledbenike od širka ili od puteva, znači koji vode ka širku. Treće, spominjanje brige poslanika sa svojim kada je u pitanju njegov ummet, što je spomenuto je u prethodno citiranom ajetu. Poslanikova sa svojim zabrana da se na poseban način posjećuje njegov mezar, iako je posjećivanje njegovog mezara jedno od najboljih dijela. No međutim, da to bude posebno i da se tu svetkuje ne. A ko posjećuje već kabur poslanika sa osaleme, koje je tu znači došao radi džamije, onda samo nazove selam poslaniku sallallahu alaihi wasallam, jer u tom pogledu posjetiti mezar da se prisjeti šahireta, nema razlike između kabura poslanika sallallahu alaihi wasallam i drugih kaburova. Vjerovjesnikova sallallahu alaihi wasallam zabrana da se ta posjeta čini često. Zbog njegove riječi nemojte mezar učiniti mjestom za svetkovanje. Jer ako bi čovjek stalno dolazio i stalno posvećivao, onda bi ispalo šta da je to svetkovanje. I znamo, prošli put smo govorili da je poslanik sam prokleo žene koje šta? Često posjećuju, puno posjećuju, ili tako kaburovi. A poslanikom sam znam poticanje da se na file klanjaju kući. U njegovim riječima, nemojte učiniti vaše kuće mezarlucima. Jel? Ovdje ima dvojako značenje. Nemojte kuće učiniti mezarlucima. Šta znači to? Znači, nemojte ukupavati mrtve u kuće svoje. Jel u redu? I nemojte, šta? Ne klanjati u kuće. Znači, jednom riječu je poslanik sam ukazao na dvije činjenice. To je znači da se ne ukopavaju mrtvi u kućama, jer to čini se znači kaburom na takav način, a čini se i kaburom ako se šta u kućama ne klanja. Iako čovjek klanja u džami, pa šta mislite onda braće u kući gdje se nikako ne klanja? Nema ništa. Ni abdesta, ni namaza, niti ima zikra. Poslanik sam kaže ovaj ljudi koji ustanu, a nisu spomenuli Allahovo ime iz jednog medžlisa, i donijela salavata poslanika, sa osvrame kaže, taj će im biti propast, će im taj međus biti na sudnjem danu. Šta mislite onda gdje kuće prolaze dani i dani gdje se nigdje Allah ne spomene osim u pogrednom kontekstu? Jel u redu? Kao što ima ljudi ne spominje Kur'an osim kad se smijava sa Kur'anom. Kaže, gdje je u Kur'anu spomenuta tri limuna u jednom ajetu? Tri limuna, kaže, ima u jednom ajetu. Gdje ima u Kur'anu limun spomenu? Limun je bio vrijeme poslanika, sa osvrame kao, kaže ima, ma ajet u Kur'anu spominju se in tekunu te'lemune fe innehum je'lemune kema te'lemun o terđune min Allahi mala jerđun. Kažu vide ima te'lemun, lemun, Arapi kažu lemun, te'lemun. Znači samo kada se koristi mushaf za ismijavanje, onda se spomene, jeli? Ovaj, mushaf. Jazan billahi ta'ala. Sedmo, da je kod njih, kod ashaba, bilo potvrđeno da se u mezaristanu ne klanja. Kaže, nemojte pretvarati svoje mezare u kuće. Znači, što je bilo, nemojte pretvarati svoje kuće u mezare. Jeli? Što je bilo poznato od ashaba, da se na mezarima šta? Ne klanja. Onda takav način osude ne bi koristio. Ne bi, znači, bio djelotvoran. Obrazloženje za to činjenicom da čovjekov salavat i selam upućen poslaniku, salam dolazi do njega, gdje god čovjek da bio. Zato kada je Alija ibn Husein upitan, znači unuk Alija radijallahu ta'ala, kada je upitan, o tome kaže ti koji su u Medini i onaj koji je u Španiji isti. Jel tako? Nikakve razlike nema da tamo negdje u hotelu u Medini ili na, u onome haremu džamije da doneseš salavat i onaj tamo koji je u Španiji. Jer nije više stvar čujete ili te ne čuje. Jel u redu? Jer ti kada je stvar da se čuje ovako ovim materijalnim, znači sluhom, uhom, poslanik sam sam ne možeš čuti kad dođeš. Jer između tebe i njega imaju tri zida, sa tri zida je ograđen njegov kabur. Ne možeš čuti i još koliko je pod zemljom. Jel tako? I onaj led i zatvoreni, nema šanse da te čuje. Nije stvar tog slučanja. To je prenošenje gajba. Mi ne znamo znači kako to izgleda. Pa gdje god čovjek da donese salavat ili selam na poslanika, sasvim on mu dolazi. Ovo bi bilo nešto, braćo, vezano za poglavlje poslanikov, sasvim trud u očuvanju tevahida. Ja nisam, ovdje je autor spomenuo puno više stvari nego što smo mi spominjali, ali se uglavnom ponavljaju iz prethodnih predavanja, znači o čemu smo već govorili, pa da ne bi ste stvari ponavljali, znači
A nastavio sam samo da spomenemo ono što je možda novo, znači u ovome poglavlju, Allah te alani. A sad je dama na vidim Muhammed. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com.